tih razmjera izvršen je u masovnom, organizovanom i namjernom uništavanju prijedorske intelektualne elite. Od 20. jula 1992. godine, kad su krenula masovna ubistva u logorima, prijedorska elita je ubijana po rasporedu koji je sačinio krizni štab opštine Prijedor. Asaf Kapetanović je bio vlasnik najpopularnijeg prijedorskog kafića. Prijedorčani svjedoče da je krajem 80. godina prošlog stoljeća bio najveći donator restauracije pravoslavne crkve u Prijedoru. Nikad ne mogu zaboraviti taj pogled Asafov kada je po toj spavaonici tražio doktora Esu, znajući da mu ne može pomoći. Samo je gledao kako Asaf odlazi. Dok su se na čelu prijedorske opštine nalazili ljekari Milomir Stakić i Milan Kovačević, u ljeto te tragične 1992. godine ubijeni su gotovo svi ljekari koji su bili Bošnjaci i Hrvati. Radeći častan posao imali su veliki ugled u narodu i zbog toga ubijeni doktori Enis Begić, Osman Mahmuljin, Jusuf Pašić, Željko Sikora, Rufad Suljanović, Razim Musić. Ja znam da su otpušteni i oni koji su se javili na posao, a da su zadržani samo oni koji su im trebali, kao što je recimo Begić, hirurg, dok im je trebao držali su ga u bolnici, on je traumatolog, a kad im više nije trebao odveli su ga u Omarsku i ubili. Doktor specijalista za uho, grlo, nos Eso Sadiković obišao je cijeli svijet radeći za Ujedinjene nacije i Ljekare bez granica. Bio je sin poznatih kozaračkih partizana Hasiba i Senije Sadiković. Bio je intelektualna gromada prijedorske čaršije. Logoraši su se kleli u njega jer im je na razne načine u Omarskoj liječio rane od batinjanja. Čak je i vlasima svoje kose šio rane na smrt prebijenih logoraša. Jedan broj stražara dolazio je u logor Omarska u pijanom stanju. Oni su između sebe pucali, ranjavali se. I prvi koji im je pružao pomoć to je bio doktor Jesu. U noći između 5. i 6. avgusta 1992. godine, samo noć pred raspuštanje koncentracionog logora smrti Omarska, prozvali su doktora Esu Sadikovića prema autobusu smrti. On je uzeo svoju jednu najlon vrećicu u kome je bila ona jedna, koliko sjećam, majica prljava i nekoliko onih opušaka od cigareta, uzeo i počeo lagano da izlazi. A mi logoraši koji smo već, kažem, tu noć nešto malo spavali, počeli smo gurati jedan drugog i vikati odvedoše doktora Jesu. I mi smo onda svi spontano ustali. Ustali i stali maltene mirno. I u glas počeli govoriti: hvala ti doktore za svemu. Negdje kada je došao do vrata, okrenuo se, rekao: doviđenja i s Bogom, prijatelji. Na svirep način ubijeni su profesori Husein Crnkić, Latif Benić, Ivica Peretin, Adolf Zec, Abdullah Puškar, Fikret Mujakić, Ilijaz Musić, Hidajet Kolenović, Mustafa Tadžić, Mustafa Habibović. Nad njima su se iživljavali bivši učenici. Muhameda Čehajića, gradonačelnika Prijedora, svakodnevno su tukli i ponižavali. Gradonačelnik Čehajić ubijen je 23. jula 1992. godine. Nedžad Šerić, predsjednik Prijedorskog suda, i Esad Mehmedagić, opštinski pravobranilac, umrli su u strašnim mukama u Omarskoj. Nedžad Šerić je već u toku mog boravka bio likvidiran. To je predsjednik suda, vrlo jedan častan čovjek. Tako su Esu Mehmedagića, dakle čovjeka koji je imao progresivno sljepilo, optuživali da je bio snajperista. Zlatan Beširević, direktor Bosna Montaže, kome je majka bila Srpkinja, ubijen je pod optužbom da nije davao plate Srbima dok su ratovali u Pakracu. Mehmedaliju Kapetanovića je optužio izvjesni Ranko Prodan da je odnio fotokameru i 2 fotoaparata iz Saveza Gorana. Ta optužba je u Omarskoj bila smrtna presuda Mehmedaliji Kapetanoviću, uglednom prijedorskom intelektualcu, bivšem direktoru firme Kozara Turist. Oni koji su
do nekoliko mjeseci ranije na sportskim terenima aplaudirali prijedorskim sportistima, ubijali su ih tokom krvavih ljetnih dana 1992. godine. Ubijen je poznati fudbaler Rudara Bajram Zgog. Ibrahim Okanović Špico, legendarni prijedorski fudbaler, došao je iz Australije na dženazu ocu na nekoliko dana prije okupacije Prijedora. Uhapšen je i ubijen pod optužbom da je došao da diže pobunu protiv srpskih vlasti. Fikret Hodžić iz Trnopolja ukupno 15 puta je bio prvak Jugoslavije u bodybuildingu u razdoblju od 1976. do 1991. godine. Bio je prvak Mediterana, vicešampion Evrope i treći u svijetu u srednjoj kategoriji. Fikret Hodžić, šampion s osmijehom, najbolji sportista svih vremena sa područja opštine Prijedor, ubijen je 9. jula 1992. godine u Trnopolju. Nakon što je objavljena vijest o ubistvu Fikreta Hodžića, Arnold Schwarzenegger je uputio saučešće i pakete sa pomoći porodici Fikreta Hodžića. Poznat je slučaj da su u jednoj noći 4 autobusa intelektualaca streljano. Redakcije Kozarskog vjesnika i radija Prijedor su u prvim danima i mjesecima agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu svojim tekstovima i emisijama na smrt osudile mnoge Prijedorčane. Izvršioci medijske pripreme za odstrel, prekaljeni propagandisti zločinačke politike i danas su na slobodi. Predvodnici prijedorskih medija smrti su bili Mile i Rade Mutić, Živko Ećim i Miloš Aprilski. Prijedorski radio se doslovce može porediti sa radijom Kigali. Ja nikad neću zaboraviti te neke poruke koje je taj medij slao, koliko je psihološki pripremano srpsko stanovništvo za taj zločin. U njihovim glavama, u momentima dok su nas ubijali, pretpostavljam, bio najsvetiji čin ubiti nekog od nas. Kozarski vjesnik je 10. jula 1992. svojim pisanjem na smrt osudio i uglednog doktora Osmana Mahmuljina, optužujući ga da je propisao pogrešnu terapiju kolegi doktoru Živku Dukiću. Tekst je potkrijepljen izjavom doktorice Radojke Elenkov, direktorice Prijedorske bolnice. Prije nego što je nakon teških mučenja ubijen Azur Jakupović, vlasnik kafića Malboro iz Kozarca, prepunog modrica na licu, intervjuisali su novinari Rade Mutić i Živko Ećim, Muhamed Čehajić, Abdullah Puškar, dr. Jusuf Pašić, Hamdija Balić, Ferid Sikirić, Ćamil Pezo. Samo su neka od imena ljudi koji su u Kozarskom vjesniku prozivani kao organizatori zavjere protiv Srba, a koji su nakon toga brutalno ubijeni. Svi ti članci koji su objavljivani u maju već 1992. godine služili su kao optužbe za te ljude i tim člancima su falsifikovani dijelovi historije i falsifikovani su biografije tih ličnosti i najveći dio tih ljudi iz Prijedora koji su prozvani u tim pamfletima su, nažalost, ubijeni. Prijedorski policajci srpske nacionalnosti su bili ključni izvršioci genocida nad Bošnjacima i Hrvatima. Prioritet u njihovim zlodjelima bila su mučka ubistva do jučerašnjih kolega policajaca. Od 124 profesionalna radnika policije u Prijedoru, maltene bošnjačke nacionalnosti, 95% ih je ubijeno. Zadnje žrtve genocida u Prijedoru bili su katolički sveštenik Tomislav Matanović, odveden 19. septembra 1995. godine sa svojim roditeljima Josipom i Božanom, i na kraju doktor Kemal Cerić, odveden 3 dana kasnije, 22. septembra 1995. godine. Poznato je da je porodicu Matanović noću 24. avgusta 1995. u župnom uredu u Prijedoru uhapsila policija i odvela u policijsku stanicu Urije u Prijedoru, da bi potom bili smješteni u kućni pritvor.
Porodicu Matanović su u kućnom pritvoru držali pripadnici policije na osnovu pismenih naredbi i rasporeda komandira Ranka Jakovljevića. Porodica Matanović držana je u pritvoru do 19. septembra 1995. godine, kada je Jakovljević došao do njihove kuće i zaključao Matanoviće i ključ predao načelniku Simi Drljači. Njihovi leševi su 2001. godine pronađeni u bunaru u selu Rizvanović. Kad smo izvadili prvo tijelo, pojavilo se drugo, potom treće, bilo je jedno žensko. Odmah smo posumnjali da su u pitanju to troje Matanovića. Prebačeni su u halu Šejkovača u Sanskom mostu, gdje su naši organi, kad kažem naši organi, mislim na kantonalni sud u Bihaću, kantonalno tužilaštvo, naš sudski vještak obavio one neophodne radnje, prije svega obdukciju. A onda jedan predstavnik međunarodne zajednice sramotno dolazi, doslovno kidnapuje mrtva tijela uz pomoć nekih ljudi koji su i danas rade ovdje u nekim institucijama stranim, odnose ih u Banja Luku, predaju u ime istih onih ubica, znači koji su ih kidnapovali i ubili, da oni završe istragu. Rezultat je poznat, odmah su ukopani, nikada niko nije osuđen ni dana za slučaj svećenika